Evropska unija i Srbija na delu. U maju 2014. godine Srbiju su pogodile katastrofalne poplave i proglašeno je vanredno stanje na celoj teritoriji Republike. Najteže su pogođeni regioni Kolubare, Mačve i Morave. Kuća je potonula. Znači, potonula je, pola kuće se pocepalo, znači stvari koje sam mogao da iznesem, izneo sam, koje nisam mogao da iznesem, one su znači propale. Porodica Despotović iz Krupnja živela je u poljoprivrednom domaćinstvu, dok im kuću nije odnela poplava. U tom delu vidjeli smo puciju koja je, znači, u toku dana, u toku tih padavina i kiša, znači, počela da se otvara i bilo je dubine skoro 2 metra. Negdje oko 20 ari kukuruza je, znači, odnelo klizište. Evropska unija je aktivirala svoj mehanizam civilne zaštite odmah posle zahteva za pomoć koji su uputile Srbija i Bosna i Hercegovina. Angažovano je više od 800 ljudi koji su bili opremljeni motornim spasilačkim čamcima, helikopterima, pumpama visokog kapaciteta za izbacivanje vode iz industrijskih postrojenja i stambenih objekata, terenskim postrojenjima za preradu vode za piće. Obučeni spasioci iz zemalja članica Evropske unije pomagali su i evakuaciju stanovništva i saniranje posljedica poplava. Spasilački helikopter Eulexa uključen je u akciju evakuacije građana iz ugroženih područja. Osim toga, Evropska unija omogućila je satelitske snimke pogođenih područja putem Kopernikus satelita. Za saniranje posljedica i prevenciju novih poplava u Srbiji, Evropska unija obezbedila je 102 miliona evra iz predpristupnih fondova. Svi smo ulagali u tu kuću, jednom se desi da nemaš ništa. Prva tranša od 30 miliona evra dodeljena je već u julu 2014. godine, kada je šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, potpisao preraspodelu predpristupnih fondova sa ministarkom bez portfelja zaduženom za evropske integracije Jadrankom Joksimović. Pomoć je namenjena za 24 najugroženije opštine za obnavljanje škola i vrtića, puteva, privatnih kuća za pomoć oštećenim poljoprivrednicima i malim porodičnim preduzećima u poplavljenim opštinama. Projekte sprovode partneri Evropske unije, Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge, Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu, Danski savez za izbeglice, HELP i ASB iz Nemačke. Druga tranša od 72 miliona evra odobrena je decembra 2014. godine za nastavak izgradnje privatnih kuća najugroženijih porodica, pomoć maloj privredi i poljoprivrednicima, izgradnju puteva i mostova, obnavljanje nasipa i čišćenje odvodnih rečnih sistema, kao i za unapređenje sistema za odbranu od poplava i nabavku opreme za slučajeve elementarnih nepogoda. Meni treba samo kuća, krov nad glavom. Evropska komisija predložila je da se iz Fonda solidarnosti Evropske unije, na koji Srbija ima pravo kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, izdvoji dodatnih 60 miliona 200 hiljada evra za oporavak od poplava. Uselit ću se normalno sa porodicom tu, stvari ostalo, što kaže, dobio sam, puno sam dobio stvari, zahvaljujem se. Nemam riječi hvale, ovo je pravo nešto što se moglo dobiti.